Dobro jutro vam želim, uvaženi gledalci. Dobro jutro Trebinje, dobro jutro Hercegovino. 8 sati i 34 minuta i nadam se da ste i ovoga jutra spremni za novo izdanje jutarnjeg programa samo na Herceg televiziji. Četvrtak je 25. dan je maja i naravno ovoga jutra za vas pripremili smo dosta zanimljivih i aktuelnih tema. Naš gost nešto kasnije u studiju biće kustos Muzeja Hercegovine, Simo Radić, koji će nam reći šta to sve pripremaju, kakva aktuelna i zanimljiva dešavanja u muzeju u narednom periodu. Također, ekipa Herceg televizije je na terenu, pa očekujemo i uživo javljanje kako bismo saznali šta se to zapravo aktuelno dešava u našem gradu ovih dana. Tako da je na vama samo da se udobno smjestite ovoga jutra i naravno uz prvu jutarnju kafu ili čaj ostanete uz nas do samoga kraja. A ovo naše jutarnje druženje započet ćemo vremenskom prognozom. Naime, u gradu Trebinju u 8 časova izmjerena je temperatura od 18 stepeni Celzijusovih, a kako nas to vrijeme očekuje u ostatku ovoga dana, ali i u narednim danima, saznaćemo upravo zajedno. Ujutru malo do umjereno oblačno u Hercegovini, pretežno vedro. Tokom dana sunčano, toplo i promjenjivo, posle podne i uveče mjestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, više u južnim predjelima. Vjetar slab do umjeren, pretežno sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 7 do 15, maksimalna od 16 do 25, na jugu do 27 stepeni Celzijusovih. Nakon svježije noći i mirnijeg sna, jutarnji sat i dio prije podneva će također biti ugodniji. Uslijed porasta temperatura i izraženijeg osjeta sparine, u drugom dijelu dana moguće su meteoropatske reakcije u vidu malaksalosti, glavobolje, promjene raspoloženja. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima. Opšta slika pod uticajem nestabilnog vremena djelimično će se pogoršati i u večernjim satima. U petak promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimično sa kišom i pljuskovima. U Hercegovini više sunčanih perioda i toplo. Od centralnih predjela ka sjeveroistoku lokalno su moguće nepogode, dnevne temperature u blagom padu. Minimalna temperatura vazduha od 7 do 15, maksimalna od 15 do 25, na jugu do 27 stepeni Celzijusovih. Nestabilno vrijeme konstantno će ometati provođenje planiranih radova na otvorenom i uslovljavati intenzivni razvoj biljnih bolesti i štetočina. U nastavku vam donosimo i blok servisnih informacija. Naime, ovoga jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdijevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdijevanje električnom energijom uredno, s tim da će zbog najavljenih radova bez napajanja biti trafostanice sljedeće: trafostanica Rupe, zatim Prašišta, Skoznik, Samok, Jablan do, Podstirovnik, zatim Zubačke Rupe, Sitnica u vremenskom intervalu od 9 do 13 časova. Zatim u hitnoj službi Doma zdravlja u prethodna 24 časa obavljena je 21 intervencija u ambulanti i 6 na terenu. Iz porodilišta nam javljaju ovog jutra da je noć protekla mirno i bez poroda. Zatim pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje u prethodna 24 časa imali su dvije uspješne intervencije. A kada je riječ o putevima u našoj regiji ovoga jutra, svi putni pravci su prohodni. To su bile servisne informacije za grad Trebinje 25. maj. A naravno sada za naše vozače koji su se odlučili da odu negdje na put, a interesuje vas naravno detaljnije stanje na putevima i da li možda ima gužva na graničnim prelazima, pogledajmo zajedno izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Saobraćaj se ovog jutra u Republici Srpskoj odvija nesmetano. U kotlinama i duž riječnih tokova jutarnja magla mjestimično smanjuje vidljivost. Na dionicama koji prolaze kroz usjeke skrećemo pažnju na opasnost od odrona.
Sporije se vozi na mjestima gdje se izvode radovi, a izdvajamo putne pravce Rača, Bijeljina, Stari Ugljevik, Glavičice, Žegulja, Ljubinje, Brod na Drini, granični prelaz Hum, Šćepan polje i Brod na Drini, Vrba. Zbog aktiviranih klizišta jednom saobraćajnom trakom vozi se na putnim pravcima razboj Rudanka na lokaciji prevoj Ljeskove vode, Foča Goražde u mjestu Filipovići i Gradiška Kozarska Dubica na ulazu u Orahovu. U Federaciji Bosne i Hercegovine do kraćih zastoja tokom dana dolazi na dionicama gdje se izvode sanacioni radovi, a izdvajamo putne pravce Travnik Vitez, Bihać Kamenica, Ribač Dubovsko, Jablanica Mostar i Bijeljina Rača. Zbog izvođenja radova na mostu Gorica za saobraćaj je zatvorena desna cijev tunela 1. mart u smjeru Zenica-Sarajevo, a vozila se kreću dvosmjerno kroz lijevu tunelsku cijev. Zbog slijeganja ceste na ulazu u Vinac i smjera Donjeg Vakufa u funkciji je samo jedna traka, brzina je ograničena na 20 km na čas. Zbog sanacionih radova zatvoren je most na ulazu u Nemilu, a vozila se kreću preko raskrsnice u Topčić polju. Na graničnim prelazima ovog jutra nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javio se Željko Jovetić. Svim vozačima ovom prilikom želimo naravno srećan, ali i bezbjedan put. A sada je došlo vrijeme i za prelistavanje dnevne štampe kako bismo saznali koje su to zapravo najaktuelnije teme koje su se našle na naslovnim stranama Glasa Srpske, ali i nezavisnih novina. Za početak ovog jutra prelistavamo Glas Srpske. Centralna tema o kojoj pišu na strani broj 3 kaže Washington i Brisel uznemireni zbog sastanka Milorada Dodika i Vladimira Putina. Saradnja jača od pritisaka. Zatim na strani broj 5 analiza da li će SAD gurnuti cijelu planetu u novu krizu. Bijela kuća i Kongres igraju ruski rulet. Zatim na strani broj 2 kaže vlada Srpske raspisuje konkurse poljuljane fotelje svih vršioca dužnosti direktora. Zatim obezbjeđen transport djece iz Srpske na transplantaciju bubrega u Minsk. Ponovi život u predsjedničkom automobilu. A sada prelazimo na nezavisne novine. Centralna tema kaže policijske agencije iz BiH i brojnih evropskih zemalja izvele akciju DM. Lovili Cezarove saradnike i osumnjičene za likvidaciju zaštićenih svjedoka. Zatim danas Međunarodni dan nestale djece, svi nestali maloljetnici u Srpskoj, nađeni, živi i zdravi. Detaljnije na ovu temu možete pročitati na stranama broj 8 i 9. Zatim o temi koja kaže novinari i nevladini aktivisti Srpske posjetili evropske institucije, sloboda javnog govora mora biti zaštićena u Bosni i Hercegovini. Ovaj tekst možete pročitati na stranama broj 2 i 3 nezavisnih novina. O koncertu klavirskog dua Lukić-Martinović, koji će večeras biti održan u galeriji Muzeja Hercegovine, kao i o ostalim kulturnim dešavanjima u ovoj ustanovi, razgovaramo sa Simom Radićem, kustosom Muzeja Hercegovine. Dobro jutro, Simo, i dobrodošli u studije Herceg televizije. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, zaista voljela bih da nekako krenemo od toga šta sve pripremate u narednom periodu, jer zaista nekako mi pratimo, imate dosta kulturno-umjetničkih dešavanja, uvijek se nešto dešava u muzeju, radite, pa za sve one koji vole muzej i ono što vi priređujete, da vam kažete šta nas to sve očekuje u narednom periodu. Naravno, eto, večeras u 19 časova bit će održan koncert klavirskog dua Lukić-Martinović. Radi se o koncertu koji će prirediti dvije mlade profesorice muzičke škole iz Mostara, Lena Lukić i Marija Martinović, tako da svi ljubitelji klasične, odnosno kamerne muzike, su dobrodošli večeras u muzej da uživaju u tonovima koji će nam priuštiti ovaj kao što ste mi rekli, to je saradnja sa muzičkom školom Trebinje, je li tako? Tako je. Sa muzičkom školom Trebinje imamo jako dobru saradnju, zapravo odličnu.
Oni koriste često našu salu zbog izuzetne akustike, tako da tu priređuju koncerte svojih učenika, nagrađenih učenika, završne godišnje koncerte, ali zahvaljujući i muzičkoj školi organizuju se koncerti muzičara iz okruženja, iz regiona, tako da nam nastupaju profesori iz Banja Luke, Sarajeva, Podgorice, Beograda, Novog Sada i tako dalje, da kažem, svih tih većih centara. Dolaze ljudi koji, eto, muzikom uveseljavaju naše posjetioce. Najavili ste ovo što nas očekuje večeras i ovom prilikom pozivamo naravno i sve ljubitelje klasične muzike da dođu i da uživaju u ovom koncertu. S druge strane, šta nam još priređujete? Šta to, u čemu ćemo imati priliku da uživamo? Pa, Muzej Hercegovine je jedan, da kažemo, od glavnih saradnika grada Trebinja u manifestaciji, toj krovnoj manifestaciji koja se zove Trebinjsko kulturno ljeto. Tako da, tokom čitavog ljeta bit će niz sadržaja koji su u okviru ovog programa. Tako da će biti izložba Foto BiH, to je jedna godišnja izložba fotografija koja se već eto 10 godina tradicionalno organizuje u muzeju. Zatim, planirana je i izložba slika iz privatne kolekcije Slobodana Mišeljića u julu mjesecu. Gospodin Mišeljić je jedan od najvećih privatnih kolekcionara na ovom prostoru. Zanimljivo da on zapravo sakuplja slike bosansko-hercegovačkih umjetnika. Ima tu i ovih naših Hercegovaca, Atanasija Popovića, Milene Šotre, Mirka Kujačića, Branka Šotre i tako dalje, ali naravno i drugih zvučnih imena poput Špira Bocarića, Romana Petrovića, Ismeta Mujezinovića i tako dalje. Tako da će trebinjska publika imati prilike to u julu mjesecu da vidi i ta remek dijela naših umjetnika. Također, aktivno učestvujemo već dugi niz godina i u obilježavanju slave grada, tako da ove godine za slavu grada će biti prirađena jedna velika izložba o Ristu i Beti Vukanović. Ima simbolike zato što je Risto Vukanović naš Hercegovac, čovjek koji je likovnu akademiju završio u Minhenu, a njegova supruga Beta, koja je bila porijeklom Njemica, zajedno sa Ristom je jedan od organizatora prve izložbe u Beogradu, u Srbiji uopšte, jedan od osnivača te likovne škole, odnosno crtačke škole. Mi inače u muzeju posjedujemo nekoliko njihovih slika, par njihovih slika, koje je Beta poklonila 1958. godine kada je boravila u Trebinju i posjetioci muzeja su te slike mogli da vide na izložbi koja je bila priređena povodom 70 godina muzeja. Naravno, tu će biti u toku ljeta još drugih programa, naravno nešto nam ispadne iznenada, neka ponuda za promociju knjige, koncert i tako dalje. Tako da zasigurno obećavamo posjetiocima muzeja jedan onako bogat, šarolik program kao i inače. Ono što je također važno, ali ujedno i zanimljivo, jeste da organizujete i različite, naravno, i radionice. Po kakvim radionicama je riječ i šta za vas znači raditi sa djecom i kroz igru ih informisati i naučiti o jako značajnim stvarima i porijeklu našem? Pa tako je, od već evo 4 godine, od februara 2019. muzejske radionice su postale jedan zaštitni znak našeg muzeja. O tome smo već i više puta pričali, ali eto, nije zgorek podsjetiti se malo. To su radionice gdje se zapravo djeci predstavlja kulturno, istorijsko i prirodno nasljeđe našeg kraja. Ne samo ono što se čuva i baštini u muzeju, nego nešto uopšteno, kad je riječ i o nematerijalnoj baštini, da li su u pitanju običaji, da li su u pitanju opet kulturno-istorijski spomenici koji se nalaze ne samo u Trebinju okolini, nego u čitavoj Hercegovini, zatim o endemskim vrstama, kako biljnim, tako životinskim uče, o umjetnicima, o znamenitim Hercegovcima. Tako da to je nešto što zapravo je sasvim drugačiji vid edukacije, drugačiji vid učenja u odnosu na onaj u školi. Odziv djece je jako dobar, radionice se održavaju subotom, to je već postao naš ustaljen termin, postoje grupe za predškolski uzrast,
i grupe za osnovnoškolski uzrast. Tako da, naravno, i materijale i čitavu priču zapravo prilagođavamo njihovom uzrastu i na taj dan ima možda malo lakši i prihvatljiviji način nego u školi. Približavamo im sve ono što zapravo čini našu kulturno-istorijsku i prirodnu baštinu. Pored ovih radionica koje imamo sa djecom, mi imamo i radionice za odrasle. To su radionice ručnog rada koje se održavaju u saradnji sa Udruženjem žena Vasila od oktobra mjeseca prošle godine. Održavaju se petkom i tu kako odrasle žene, tako i djevojčice. Pa u početku smo imali par dječaka koji su bili zainteresovani za to, ali ne znam šta je bilo, vremenom su odustali. Uglavnom, uz pomoć, da kažemo, tih vještih žena koje vladaju tim starim tehnikama ukrašavanja tekstila, uz pomoć veza iz Udruženja Vasila, one uče, odnosno, kako da sačuvaju eto, te izvorne hercegovačke šare, takozvane ošvice ili pokrstice. Odziv je jako dobar, djeca su zainteresovana, ali i odrasli, jer u tome vide na neki način rasterećenje od svakodnevnih obaveza i jedan vid relaksacije. Ono što moram da primijetim jeste da turisti kada dođu u naš grad, nezaobilazna destinacija jeste zapravo Muzej Hercegovine. Pa šta je to što možda turistima bude najzanimljivije i šta je to možda novo što im kažete, a da oni možda ranije nisu uopšte ni čuli? Tako je. Posljednjih godina muzej je zaista, onako da kažemo, obavezan u toj turističkoj ponudi. Naravno, tome je doprinijelo i to što kako pored saradnje naravno sa turističkom organizacijom grada Trebinja, tako i što učestvujemo na turističkim sajmima, konkretno evo i ove godine smo bili na turističkom sajmu u Beogradu, jer je to jedina prilika zapravo da uspostavimo direktne veze, da i agencije koje su iz Srbije ili iz regiona zainteresujemo za ono što naš muzej čuva. Ljudi se iznenade jer ne očekuju da u jednom malom gradu poput Trebinja naiđu na jedan tako kompleksan muzej. Posebno je zanimljiv čitav taj muzejski kompleks koji se naravno sastoji iz objekata građevina iz tri različita perioda. Mi imamo ostatke srednjovjekovnog utvrđenja i dvorskog kompleksa. Zatim imamo objekte iz turskog perioda to su bile ove dvije kamene kuće u našem dvorištu koje su nekada bile oružarnice i kula koja se nalazi uz muzej, nekadašnja sahat kula u turskom periodu koja je opet pravljena na temeljima srednjovjekovnog zvonika. Zatim glavni objekat, naša glavna zgrada je nekadašnja Austro-Ugarska kasarna. Tu je naravno nezaobilazni golubarnik, odnosno zgrada golubarske poštanske stanice koja je jedina sačuvana i obnovljena u Bosni i Hercegovini. Tako da, naravno, obogatili smo svoju ponudu od decembra mjeseca i zahvaljujući naravno Agenciji za razvoj malih i srednjih preduzeća TRD-a preko jednog projekta koji su oni gdje su bili partneri, mi smo dobili tu savremenu VR opremu, tako da posjetioci muzeja mogu i da virtuelno obiđu neka od austrougarskih utvrđenja koja se nalaze po okolnim brdima. Konkretno, digitalno su obrađena utvrđenja Kličanj, Strač, Petrina i Golobrdo. Tako da je opet to jedna sasvim druga dimenzija i drugačiji doživljaj za posjetioce muzeja. Zaista svaka čast na tome i naravno vašim trudom i radom i zalaganjem ste doprinijeli da zaista kogod dođe u Trebinje nekako mora da posjeti Muzej Hercegovine i uvijek su nekako baš pozitivne reakcije i nekako se izađu puni pozitivnih utisaka. Tako da mi ne preostaje ništa drugo i da evo i naše sugrađane, ali i sve one koji nas gledaju, da prvo pozovem još jednom večeras da prisustvujete klavirskom duo Lukiće Martinović, ali naravno ako niste do sada, da obavezno posjetite Muzej Hercegovine, da vidite šta to oni sve nude, da uživate, a i da saznate naravno nešto novo. A vama svima zaista hvala na izdvojenom vremenu i naravno želimo vam puno sreće u daljem radu. Mi se svakako vidimo s obzirom da ste nam pripremili itekako dosta dešavanja koje ćemo mi itekako pratiti. Hvala.
Hvala vama još jednom na pozivu i hvala to što nas medijski ispratite sve naše događaje. Uvijek rado. A mi, uvaženi gledalci, sad idemo na kratak blok reklama, a naravno nakon toga se ponovo slikom vraćamo u studio kako bismo nastavili naše druženje sa najnovijim vijestima jutra. Pređi na Supernova digitalnu televiziju i gledaj Supersport na Arena premium kanalima. Prati najveće svjetske i domaće sportske događaje. Supernova, u svemu super. Uživaju preko 300 TV kanala. Prati najbolji svjetski sport. Gledaj hit filmove i serije. Uz najbolje pakete, sa čak 50% popusta na pretplatu. I uz to, izaberi odličan televizor po svojoj mjeri na čak 24 rate, bez kamate. Entel. Imate prijatelje. Pomaže Bog, braćo i sestre, kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu fondacije Sveti Vukašin. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Devet je časova i 3 minuta i ukoliko ste nam se možda sada tek priključili, vi gledate naš jutarnji program
Dobro jutro, Hercegovine. A mi nakon kraćeg bloka reklama, naravno, nastavljamo naše druženje sa najnovijim vijestima jutra. Naime, u Bradini kod Konjica danas će biti obilježena 31 godina od stradanja srpskog stanovništva u ovom selu. U napadu 25. maja 1992. godine na Bradinu kod Konjica, koja je do posljednjeg rata u BiH bila naseljena većinski srpskim stanovništvom, pripadnici muslimanskih i hrvatskih snaga ubili su 48 nenaoružanih srpskih civila, a preostale su odveli u logore ili protjerali. Banja Luka danas obilježava krsnu slavu grada Vaznesenja Gospodnje, Spasovdan, u duhu tradicije i uz bogat kulturno-umjetnički program. U sabornom hramu Hrista Spasitelja bit će služena sveta arhijerejska liturgija, nakon čega će biti obavljen čin osveštanja slavskog žita i kolača. Potom je planirana i spasovdanska litija oko sabornog hrama. Zatim, u Trebinju juče je otvoren 12. međunarodni naučni simpozijum poljoprivrednih nauka AgroRes i 28. savjetovanje inženjera poljoprivrede Republike Srpske, a na temu proizvodnja arome i greške u voćnim destilatima. Zatim, dr. Saša Lalović, pomoćnik ministra za poljoprivredu, prehrambenu industriju i ruralni razvoj, kaže da je ove godine budžet za poljoprivredu značajno povećan, te da iznosi 180 miliona konvertibilnih maraka. Učesnici Evropskog prvenstva u odbojci za učenike do 18 godina, njih oko 250, sinoć su u svečanom defileu krenuli od Kamenog mosta do štandova u Dučićevoj ulici. Tokom defilea odjekivala i pjesma, a nakon što su stigli do svojih štandova, priređeno je i veče nacija. Svaka država se predstavila sa pjesmom i plesom, a na njihovom štandu ponuđeni su proizvodi njihovih zemalja. Zatim, u Trebinju će danas biti održan simpozijum hematologa, gdje će se razgovarati kako da se zapravo naprijedi hematologija u Republici Srpskoj i uspostave kontakti sa kolegama iz regiona, a otvaranje simpozijuma zakazano je za danas za 17 časova. To su bile najnovije vijesti koje su obilježile ovo jutro. A sada idemo na prilog našeg kolega sa K3. S obzirom da je Dodik bio na forumu u Rusiji, kaže da BiH je eksperiment i kolonija. Pa pogledajmo prilog. Tokom bezbjednosnog foruma istaknuto je da prestaje unipolarni i da se stvara multipolarni svijet u kome će nekoliko centara moći uspostaviti ravnotežu. Izjavio ovo predsjednik Republike Srpske nakon foruma na kome se obratio kao specijalni gost, navodeći da su se na konferenciji mogli čuti stavovi predstavnika Kine, Rusije, Šangajske organizacije za bezbjednost, Južnoafričke republike i drugih zemalja. Putem videolinka prisutnima se obratio i predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin. Neće se moći desiti da neka globalna sila se zaleti u neki dio svijeta i tamo radi što hoće, nego naravno morat će se vratiti povjerenje u međunarodno pravo i sve ono što je izgubljeno posljednjih godina jednom ekspanzijom neoliberalnog pristupa uređenju svijetu koji podrazumijeva favorizovanje samo jednih vrijednosti jedne zemlje i jedne konfiguracije. Dodik je u obraćanju na forumu rekao da je BiH nakon rata postala eksperiment i kolonija bez uvažavanja istorije i međunarodnog prava. Istakao je i da je srpski narod bio prva žrtva hegemonističkog procesa zapadnih faktora i NATO-a, te podsjetio da je prva NATO agresija izvedena na Republiku Srpsku, a potom na Srbiju. Republika Srpska zna da je Ruska federacija garant Dejtonskog sporazuma, a u Dejtonskom sporazumu međunarodna verifikacija Republike Srpske je veoma vidljiva i u tom pogledu za Ruse to ne predstavlja nikakvu
spornu činjenicu, za razliku od Zapada koji to pokušava na svim multilateralnom, svakom multilateralnom nivou da skrajne ili pocijeni i ponizi Republiku Srpsku, ne zadozvoljavajući da čak i o pitanjima koji se tiču Bosne i Hercegovine pa i same Republike Srpske ne može ništa da govori, nego jednostavno mora da sluša. To je ovdje sasvim nešto drugo. Na marginama foruma Dodik se susreo i sa ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejom Lavrovom. Podsjećamo, Dodik se sinoć sastao i sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Karan je jučer uručio ključeve za 25 novih službenih vozila za policiju, pa pogledajmo prilog naših kolega sa K3 televizije. Nova vozila MUP-a Republike Srpske bit će predata na upotrebu svim organizacionim jedinicama i policijskim upravama kako bi bili u službi građana. Što ja ću samo reći da smo uspjeli isto tako putem operativnog leasinga zadržati 102 vozila, službena vozila koja će ostati u trajnom vlasništvu ministarstva koje smo ranije nabavili i evo na neki način da već i najavimo, nadam se da ćemo to uspjeti sa vladom Republike Srpske i svojih kapaciteta još ući i dalje u nabavku službenih vozila. Posljednjih 5-6 godina Vlada Republike Srpske izdvojila u opremanje ministarstva oko 150 miliona konvertibilnih maraka i uglavnom je to, evo, upravo ovog časa možda najaktuelnije, imamo već podjelu redovne policijske uniforme i to je gotovo 11-12 miliona. Oprema, obuka i podmlađivanje kadra ključni su elementi za policiju kako bi uspješno obavljala sve svoje zadatke, kaže Karan, koji navodi da je posebno opremljena specijalna antiteroristička jedinica i žandarmerija, a uskoro bi i helikopterska jedinica trebala dobiti treći helikopter. Istovremeno se radi i na kadru. Trenutno policija ima oko 500 kadeta, od kojih je njih 200 završilo pripravnički staž i očekuje ih zaposlenje. Raspisali smo i konkurs za 26. klasu policije akademije, ukupno 300 pripadnika, on ističe sutra, ali ja moram evo sada javnosti zapravo i da najavim da zbog velikog interesovanja, ali i velikog interesovanja posebno žena za policiju, da ćemo ići sa produženjem ovog konkursa javnog poziva za policijsku akademiju 26. klase i mislim da ćemo najvjerojatnije promijeniti onu strukturu odnosa žena i muškaraca, pošto imamo ogroman veliki broj prijavljenih žena. Vršimo i dalje promociju naše nove srednje škole unutrašnjih poslova koja bi trebala sa ovom školskom godinom već u septembru da primi prve polaznike prve klase srednje škole unutrašnjih poslova. Karan se osvrnuo i na bezbjednost školske djece, a u kontekstu nedavnih dešavanja u Beogradu. U tom smislu je rekao da će mjere poput uvođenja školskog policajca biti na snazi već od naredne školske godine. U iste svrhe počelo se i sa edukacijama koje imaju za cilj prevenciju vršnjačkog nasilja. A sada se pričom selimo i do Gacka, jer je jučer rudnik i termoelektrana Gacko proslavila krsnu slavu Svetog Ćirila i Metodija i obilježili su dva značajna jubileja. 70 godina eksploatacije uglja i 40 godina proizvodnje električne energije. Tim povodom održana je i sveta liturgija u hramu Svete Trojice, položeno je cvijeće i služen pomen poginulim radnicima Rite, te održana i svečana sjednica. Rudnik i termoelektrana Gacko obilježila je krsnu slavu kao i značajna dva jubileja. Maksim Skoko, VD generalni direktor Rite Gacko, istakao je da je jedan od strateških ciljeva Rite da se instalira postrojenje za prečišćavanje uglja, da se već ušlo u prvu fazu tog projekta, ali da je za izgradnju ovog postrojenja potrebno više od godinu i po dana, te da, uprkos ovom naslijeđenom problemu, ovo preduzeće ima budućnost. Cilj nam je i sve ćemo kao menadžment, kao radnici i kao rudnik termoelektrana, naravno u saradnju sa Elektroprivredom Republike Srpske, matičnim preduzećem i višim institucijama Republike Srpske, učiniti da ovo preduzeće ima budućnost. Ja duboko vjerujem u to, samo situacija u kojoj se nalazimo ne izgleda u ovom momentu baš jednostavna, ona je zatrpana mnogim teškoćama, neću reći problemama, ali menadžment isluži za to da rješava probleme, da rješava teškoće. U duboko vjerujem u to da ovo preduzeće ima budućnost. Luka Petrović, generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske, naglasio je da rade na rješavanju nagomilanih problema,
a koji su ekološke prirode, te je najavio i projekat koji podrazumijeva ugradnju elektrofiltera, kao što je urađeno i u rudniku i termoelektrani Ugljevik. Ja moram da kažem da je već uprava rudnika i termoelektrane Gacko donijela odluku o tome da zajedno sa matičnim preduzećem kompletiramo finansijsku konstrukciju i sprovedemo nabavku instalacije postrojenja za prečišćavanje uglja. To je jedno složeno postrojenje koje ima preko milion kilograma materijala, čelika, plus naravno svi automatika, elektrooprema i naravno sistem X-ray zraka. To projektno rješenje postoji već 2,5 godine i mislimo da je vrlo važno zbog otežanog iskopa, kako je to direktor i rekao ovdje, u glavnom ugljenom kopu, zbog, evo vidite, plavljenja tog dijela ugljenog kopa, mi koristimo u ovoj termoelektrani veoma loš ugalj iz povlatne zone i istih razloga ovo postrojenje znači jedan bezbjedan rad, koliko su rekli iz studije opravdanosti, 18 godina sa ugljem koji ćemo dobiti iz povlatne zone, naravno i na dubljim slojevima od ovog postojećeg. Nekadašnji direktor Rite Gacko rekao je da mu je veoma drago da ovo preduzeće održava kontinuitet u radu jer je veoma značajno za elektroprivredu Republike Srpske. Meni je drago pre svega da se održava kontinuitet u radu i rudnika i termoelektrane jer ovo je veliki objekat ne po broju ljudi koji zapošljava već po značaju koji ima za elektroprivredu Republike Srpske i generalno za Republiku Srpsku. Ima ona šanse da radi dalje i taj kontinuitet moramo održati i u buduće. Načelnik opštine Gacko Ognjen Milinković istakao je značaj Rite Gacko koja doprinosi razvoju ove opštine, ali i razvoju cijele Hercegovine. Ono što je nama ovdje veoma značajno jeste upravo to, ta koncesija koju dobijamo preko 5 miliona maraka na godišnjem nivou sada. Imamo neke najavi da će se to povećati i to je polovina našeg budžeta sada u Gacku. Ovim povodom sveta liturgija održana je u hramu Svete Trojice, položeno je cvijeće i služen pomen poginulim radnicima Rite, te je održana i svečana sjednica. Javno preduzeće prečišćač otpadnih voda u Bileći saopštilo je da ovo preduzeće uskoro neće moći da obavlja djelatnost zbog nedostatka osnovnih sredstava koja se koriste u procesu prečišćavanja otpadnih voda. Direktor ovog preduzeća, Predrag Nosović, kaže da je račun preduzeća u blokadi od januara mjeseca, te da preduzeće nije u mogućnosti da izmiri tekuće obaveze, kao ni nabavku potrebnih sredstava za rad. Mi smo jedini prečistač otpadnih voda u Bosni i Hercegovini i široj regiji koji funkcioniše kao zasebno pravno lice, inače prečistači funkcionišu u okviru vodovodnog preduzeća. Šta to znači? U okviru vodovodnog preduzeća na računima za vodu se naplaćuje i usluge kanalizacije, zašto je najzaslužniji praktično prečistač otpadnih voda, ali evo, to je neko definisano na taj način. Mi smo zasebno pravno lice, naknadu kanalizacije ubira na svojim računima vodovod i predviđeno je da od prvog dana da se preduzeće prečistač otpadnih voda finansira isključivo iz granta budžeta opštine Bileća. I onda se desila situacija, ja sam to posmatrao kroz izvještaj od ranije, pošto sam direktor ovdje oko godinu dana, da nijedne godine praktično nije izdvojen dovoljan grant u budžetu opštine Bileća za funkcionisanje preduzeća. Jedino rješenje koje vidim da se krene sa procesom konsolidacije konačno ovog preduzeća je da iz tog budžeta se omogući radnicima da uzmu otpremnine, da se ovdje napravi nova sistematizacija. Sigurno da to ne bi bilo dobro za sve one koje imaju veze sa slivom rijeke Trebišnjice, pošto voda odavde ide prečišćena, ide kao u Bilečko jezero. Dragi gledalci, kao što sam i obećala na samom početku našeg druženja, ekipa Herceg televizije ovoga jutra je itekako aktivna i nalazi se na terenu. Naša draga Kristina u nastavku će nam reći šta se to aktuelno dešava ovih dana u gradu Trebinju. Dobro jutro, Kristina. Odakle nam se javljate? Thank you.
Jovana, dobro jutro i tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Nalazimo se ovdje ispred kulturnog centra. Naime, u subotu 27. maja u galeriji kulturnog centra počinje međunarodna likovna kolonija Kolo. Nešto više o tome reći će nam moj sagovornik ovoga jutra, Dražen Milić, organizator i selektor međunarodne likovne kolonije. Dražene, dobro jutro i hvala vam što govorite za Herceg televiziju. Hvala vama, dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima Herceg televizije. Evo, kao što sam rekla, u subotu počinje međunarodna likovna kolonija Kolo. Recite nam nešto detaljnije, koja po redu, koji je značaj i cilj organizovanja događaja? Pa ovo je osma po redu međunarodna umjetnička kolonija Kolo. Njen cilj je da ljepote Trebinja, Hercegovine i ovog našeg kamena predstavimo široj javnosti, da okupimo umjetnike iz cijelog svijeta, tako da svi koji dođu u Trebinje, Trebinje je grad veoma inspirativan za sve vrste umjetnika, posebno za slikare, i eto, to je cilj da malo naš grad, naš Hercegovinu predstavimo malo šire nego što su okviri ovi ovdje kod nas. Ova kolonija počinje otvaranjem izložbe mozaika Ljiljane Rivić, ali tako? Da, ono što svake godine mi na koloniji zaberemo jednog umjetnika koji će sljedeće godine otvoriti koloniju. Prošle godine smo izabrali mozaike Ljiljane Rivić i ono što je posebno meni, što je po prvi put uopšte u Trebinju se izlažu mozaici. Mozaici nisu baš za neko galerijsko izlaganje, to su više vezani za vjerske motive, pošto se mozaici većinom nalaze po crkvama, manastirima, ona je pokušala da jedan taj duh tih prenose u galeriju. I nije radila te vjerske motive, već je radila ono što je ispirisana morem, nebom, čempresima i kamenom. Koliko učesnika umjetnika imamo ove godine i odakle nam dolaze? Ove godine imamo 12 gostujućih umjetnika i 5 domaćih umjetnika iz cijele Hercegovine. Pa dolaze, imamo jednog poznatog, najvećeg fotografa svih vremena, Briana Rašića. On dolazi iz Londona, iz Velike Britanije, i imamo većinu umjetnika iz Crne Gore, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine. Onako jedna malo manja, ali odabrana ekipa. Evo, u okviru kolonije u ponedjeljak će u Muzeju Hercegovine biti organizovana i humanitarna izložba, ili tako, o čemu se radi? Pa ono na što sam ja najviše kao organizator ponosan je što se svake godine u slopu kolonije organizuje ta humanitarna aukcija, i svake godine je sve veći i veći odziv i sve više i više ljudi bude na aukciji, i Trebinjci su napokon prihvatili na taj način da se kroz umjetnost pomognemo djeci, jer su sve dosadašnje aukcije bile posvećene djeci. Zadnje dvije su posvećene djeci iz socijalno ugroženih porodica i mislim da je to ono najveće bogatstvo ove sve kolonije. I kako ste generalno zadovoljni odzivom evo prethodnih godina? Pa svake godine to sve bolje i bolje. Ja sam stvarno, zahvaljujući uopšte ljudima iz Trebinja koji se potrude oko marketinga, medijima kao što ste vi, kao što su ostale medijske kuće, i svake godine to bude sve veći i veći odziv. I eto, hvala svima koji se trude da ova kolonija svake godine bude bar za jedan stepenik veća od prošle godine. To je lijepo čuti, zaista. U srijedu je zatvaranje kolonije, ili tako, u kulturnom centru također. Šta nas sada očekuje? Jeste u galeriji kulturnog centra u srijedu, isto vam se u 20 časova je zatvaranje osme međunarodničke kolonije Kolo, radovima koji budu nastali baš na ovogodišnjoj koloniji. I eto, ljude poziva na sve tri ove manifestacije, i u subotu, i u ponedjeljak, i u srijedu, i mislim da će imati šta i da vide, i da će da nas na ovaj način otvorimo Trebinjsko ljeto, ako Bog da. Hvala vam mnogo, Dražene, što ste govorili za Herceg televiziju. Hvala vam puno, prijatno. Eto, poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete, osma međunarodna kolonija Kolo počinje u subotu u 20 časova. Pozivamo naravno sve naše građane da prisustvuju međunarodnoj koloniji koja traje do srijede. Toliko za ovo javljanje. Studio. Kristina, hvala na ovom javljanju. Evo, uvaženi gledalci, kao što ste i čuli, u subotu u Kulturnom centru Trebinje sa početkom u 20 časova bit će otvorena izložba o kojoj je Kristina razgovarala sa svojim sagovornikom ovoga jutra. A mi se pričom selimo sada također u Trebinje. Naime, Narodni demokratski pokret juče proslavlja krsnu slavu Ćirilo i Metodije širom Republike Srpske,
A u obilježavanju krsne slave NDP u Trebinju prisustvovali su gradonačelnik grada Trebinja Mirko Ćurić, predsjednik Skupštine grada Dragoslav Banjak, koalicioni partneri kao i predstavnici gradskog odbora NDP-a. Danas proslavljamo Svetog Ćirila i Metodije slavu, krsnu slavu Narodnog demokratskog pokreta i ona se obilježava širom Republike Srpske, svim prostorijama NDP-a, naročito u novim prostorijama NDP-a u Banja Luci. Ovo je tradicionalna naša slava, mi ćemo u narednom periodu imati izbornu skupštinu u Banja Luci 10. juna, gdje ćemo izabrati svoje organe, izabrati predsjednika partije, glavni odbor i sve ostale potrebne komisije i radna tijela. Po prvi put na čelu jedne partije, Republičke partije, nalazi se jedan mladi čovjek, jedan čovjek pun elana koji dolazi iz Trebinja i mi se nadamo da ćemo u narednom periodu konsolidovati naše redove i da ćemo dokazati da smo partija koja namjerava da osvoji značajan rezultat na lokalnim izborima. Prvenstveni cilj nam je 26. opšti izbori i povratak u parlament Republike Srpske. Danas u Trebinju na proslavi krsne slave Svetog Ćirila i Metodija je kao i uvijek prisutan gradonačelnik, prisutni su koalicioni partneri i zajedno proslavljamo našu slavu, zajedno i radimo na dobrobit našeg grada, naših građana. Mi dajemo tu svoj doprinos kroz učešće u vlasti i na republičkom nivou i na lokalnom nivou. Četvrta po redu Super kafa sa korisnicima Supernove organizovana je juče u našem gradu. Korisnici su imali priliku da se informišu o najnovijim akcijama i pogodnostima iz Supernove. Cilj druženja je saslušati sve pohvale, kritike i sugestije kako bi se i dalje radilo na unapređenju usluga. Za sve posjetioce pripremljeni su i simbolični pokloni dobrodošlice. Imamo nekoliko, da kažemo, pogodnosti i aktuelnosti. U toku su akcije sa kojima naši korisnici i građani mogu ostvariti značajne uštede u korištenju ovih usluga. To su 50% popusta dva mjeseca u korištenju odobranog paketa, poklon usluga televizije na drugom televizoru u kući i tako dalje. A ono što smo mi danas htjeli sa ovim druženjem da postignemo jeste da upoznamo korisnike, da u tom ličnom kontaktu saznamo šta je ono u čemu smo mi dobri, šta je ono što bismo trebali da unaprijedimo kod naših, da kažemo, ponuda i kod naših sadržaja i naših usluga generalno. Mi smo evo zadovoljni ovim odzivom, ljudi dolaze, razgovaramo, pričamo, zapisujemo potencijalno, da kažem, neke probleme koje postoji da ih riješimo, a sve u cilju zadovoljstva naših korisnika i u daljem korištenju usluga. A sada se pričom ovoga jutra selimo i do naših komšija iz Herceg Novog. Naime, kažu da vlada veliko interesovanje za odmor ovoga ljeta upravo u Herceg Novom. Nova sezona donijeće i nove uvećane cijene za goste koje će se odmarati narednih mjeseci u Herceg Novom. Novi cjenovnik u hotelu u Kamenarima formirali su praćenjem cijena na tržištu i raspoloživosti kapaciteta. Pratimo i konkurenciju kroz neki competitive set koji smo detaljnom analizom pripremili i na osnovu njega formiramo izlazne cijene ka svim emitivnim tržištima na kojima gravitiramo. S obzirom da su u pitanju naši hoteli, da su u pitanju butik hoteli sa manjim brojem ključeva, najviše smo krenuti od tih kanalima prodaje, online travel agencijama i negdje na dnevnom nivou te cijene mijenjamo. I da, na kraju možemo da kažemo da dolazi do poskupljenja od nekih 20-30%. U kompaniji Carine bili su prinuđeni da podignu cijene u svojim hotelima u Bijeloj i Kumboru. Živimo svi ovdje, tako, pa vidimo inflacije i ne mislim samo na inflaciju, na poskupljenje sirovina, hrane, piće, svega ostalo, mislim i na radnu snagu. Podigli smo također plate, svi troškovi su nam se podigli samim tim i mi smo bili negdje prinuđeni da korigujemo cijene, ali da negdje pronađemo tu, da kažem, sredinu ili tu pravu mjeru, da opet budemo konkurentni, da bi prodaja bila kako treba, jer zaista ova godina
će najvjerojatnije biti rekordno. U visokoj sezoni je to malo više, nekih je to 20-30, opet zavisi od sezona, zavisi nekako koja tržišta reaguju na to, ali eto, to je to negdje. Nove uvećane cijene, prema riječima hotelijera, nisu uticale na smanjenje interesovanja za posjetu u našem gradu. Naprotiv, najave interesovanje najavljuju rekordnu posjetu ovog ljeta. U nastavku pogledajmo i dnevni horoskop kako bismo saznali šta nas to ovoga jutra očekuje na polju posla, ljubavi, ali i zdravlja. Ovan, posao. Prihvatite različite mogućnosti putovanja jer veća komunikacija sa ljudima daje vam i veće mogućnosti da širite svoju poslovnost. Ljubav, naklonost suprotnog pola u vama budi još nepoznate emocije. Zdravlje, radite vježbe. Bik, posao. Imat ćete potrebu da završite neke stvari, da se malo udaljite od napornog rada, kako biste uradili svoj zadatak što kvalitetnije. Ljubav, uživate u večernoj šetnji sa partnerom. Zdravlje, dobro. Blizanci, posao. Danas vam je relativno miran dan, bez oscilacija i trzavica. Ponestaje vam elana jer nemate svakodnevnih izazova. Ljubav. Neki će razmišljati o početku zajedničkog života u dvoje. Zdravlje. Prekontrolišite krvnu sliku. Rak. Posao. Najviše će na udaru biti oni čiji je posao upravljačkog karaktera, jer će morati da reaguju hrabro, neočekivano, kroz suočavanje sa konkurencijom. Ljubav. Idilična situacija zavladala je danas među vama i partnerom. Zdravlje. Slušajte savjet ljekara. Lav, posao. Uz malo mudrosti uspjećete u namjeri da donesete vašem kolektivu povećanje obima posla. Ljubav. Ne ide vam od ruke da budete dvostruki igrač, opredijelite se za jednu osobu. Zdravlje, tahikardija. Djevica, posao. Danas vam sve ide od ruke, nemojte zbog toga da se uobrazite. Za one iz sfere trgovine dolazi priliv novca u popodnevnim satima. Ljubav. Oni koji su još sami povremeno će razmišljati da li izaći ili ostati kod kuće gdje će se osjećati zaštićeno i dobro. Zdravlje. Pazite na ishranu. Vaga. Posao. Ako radite u oblasti obrazovanja, možete da očekujete promjene na radnom mjestu. Srećom, pa to je samo privremeno. Ljubav. Vaš partner neće pokazivati sposobnost za realnost, nego obratno. Uopšte vam nije jasno o čemu se radi. Zdravlje. Moguć osip uslijed alergije. Škorpija. Posao. Premoreni ste od pretjeranog rada, tako da ne bi bilo loše da malo napravite pauzu ili makar da usporite tempo. Dobra saradnja sa ljudima iz sfere medicine. Ljubav. Vi ste na sedmom nebu. Osoba sa kojom ste djeluje vam i više nego idealno. Zdravlje, dobro. Strijelac, posao. Čuvajte se pretjerane svojeglavosti, može vam napraviti problem u odnosu sa pretpostavljenima. Ljubav. Ako ste u vezi, slijedi zahlađenje. Ako ste sami, provedite večer u društvu sa prijateljima. Zdravlje. Pazite se povreda. Jarac, posao. Ne morate uvijek sve da držite pod kontrolom. Ako radite u oblasti obrazovanja ili turizma, možete očekivati veći priliv novca. Ljubav. Danas stiže vijest o prinovi u porodici. Zdravlje, provjerite pritisak. Vodolija, posao. Kada je riječ o strpljenju i istrajnosti, u tome niste dovoljno dobri. Ako imate definisano polje djelovanja, izvući ćete se iz financijskog haosa. Ljubav. Nema promjena na emotivnom planu, to vam odgovara. Zdravlje, slabost, malaksalost. Ribe, posao. Sve ide uzlaznim tokom. Ne možete da vjerujete da je krajnji ishod vašeg projekta pozitivan. Ljubav. Presječni ste u vezi sa osobom vodenog znaka, rak ili škorpija, koja je nedavno započeta. Zdravlje, kontrolišite pritisak. Dragi gledalci, mi smo došli i do samog kraja našeg druženja. Nadam se da vam je buđenje uz prvu jutarnju kafu ili čaj, ali naravno i uz naš jutarnji program itekako prijalo. A do sljedećeg gledanja ostanite uz program Herceg televizije, a naravno mi vam želimo ugodan ostatak dana.